Protest radnika nekadašnje Košute u mjestu Kruševo-Ždrijelo danas je trajao sat vremena i 30 minuta, jer im je, kako su istakli, policija skratila vrijeme trajanja protesta. Uprkos tome, oni ne odustaju i poručuju da će se i dalje boriti za svoja prava. Advokat radnika Petar Martinović smatra da predstavnici vlade Crne Gore stigmatizuju radnike nekadašnje Košute. Više je ovo nejač nego da kažemo građani koji mogu da izdrže i koji mogu da izduraju svo ovo vrijeme ovdje. Ponavljam ponovo, 4 ljudi je preminulo, a niti jednog jedinog signala nema da se sjedne za stali da se krenemo dogovarati. Predstavnica radnika Dijana Vujović kaže da još uvijek imaju nadu da će ih primiti ministarka rada i socijalnog staranja Neida Nišić. Apelovala je na crnogorsku policiju da im ne uskraćuje vrijeme trajanja protesta. I ovaj put apelujem i na direktora policije, gospodina Radovića i ministra Šaranovića, da ovo ne rade prema radnicima Košute, jer mi smo izašli za to da bi tražili samo naša prava i nemamo gdje drugo da izađemo. Da se nama obezbijedi kao i svima drugima, da nas ne uslovljavaju sa vremenom, jer mi prijavljujemo skup na vrijeme 5 dana prije i zašto se svodi naš skup na sat i po vremena. Pojedini građani Cetinja i turisti danas su pješice ulazili u crnogorsku prijestonicu, parkirajući svoja vozila 100-tinjak metara od mjesta gdje radnici blokiraju saobraćaj. Sljedeći protest zakazan je u petak od 12 časova do 13 časova i 30 minuta.